Dobar dan, slušate podne Radija Snaga naroda. Počela prva sednica parlamenta u 2016. godini. Delegacija Srpske pravoslavne crkve se sastala sa papom. Slovenija najavljuje suspenziju Šengena. Najmanje dvoje poginulih u Turskoj u napadu minobacačem. U Beogradu svečana akademija povodom 100. godišnjice Mojkovačke bitke. Sneg otežava saobraćaj u većem delu Srbije. Najviša dnevna temperatura 0 stepeni. Poslanici Republičkog parlamenta počeli su danas prvu ovogodišnju sednicu na kojoj će razmatrati 7 tačaka, među kojima su i zakonski predlozi o policiji, o javnom redu i miru i o javnom okupljanju. Jedna od glavnih novina u predlogu zakona o okupljanju građana je da osim obezbeđivanja prava na slobodno okupljanje, ono ne sme da bude takvo da ograničava slobode drugih. Predloženi zakon, pored ostalog, predviđa i kazne, pa će onim fizičkim licima koje pokušaju da budu organizator ili održe okupljanje na mestu na kome to nije dozvoljeno ili to ne prijave nadležnom organu, slediti novčana kazna od 100.000 do 150.000 dinara. Ista kazna je predviđena i ako neko pokuša ili održi okupljanje protivno rešenju kojim se ne dozvoljava održavanje javnog skupa. Papa Franje primio je u subotu u Vatikanu delegaciju Srpske pravoslavne crkve u kojoj su bili mitropolitan Filohije, episkop Bačke Rine i bivši ambasador Darko Tanasković. Kako pišu Večernje novosti, tema nenajavljenog sastanka u Rimu bile su kanonizacija kontroverznog kardinala Alojzija Stepinca, ali i mogućnosti za papinu posetu Srbiji tokom ove ili sledeće godine. U Srpskoj patrijaršiji novostima je potvrđeno da se delegacija Srpske pravoslavne crkve sastala sa papom, ali o detaljima razgovora juče niko nije hteo zvanično da govori. Poseta je organizovana daleko od očiju javnosti, a prijem nije čak ni najavljen protokolom. Ukoliko Austrija i Nemačka ograniče primanje migranata, iste će korake odmah preduzeti i Slovenija, saopštila je slovenačka vlada na najavu austrijskog kancelara Wernera Fajmana o privremenoj suspenziji šengenskog režima. U saopštenju se navodi da Slovenija aktivno sarađuje u traženju rešenja za evropsku migrantsku krizu i želi zajednički dogovor na evropskom nivou, ali će preduzeti odlučne i dosledne mere ako dođe do ugrožavanja njenih nacionalnih interesa i ako druge zemlje budu jednostrano delovale. Najmanje dvoje ljudi je poginulo, četvoro je ranjeno u eksplozijama minobacačkih granata lansiranih iz Sirije na školu u južnoj turskoj provinciji Kilis, javio informativni portal Haberturk. Jedna od granata eksplodirala je u školskom dvorištu dok su se u školi održavali časovi, rekao izvor iz policije. Na lice mesta stigao je veliki broj ambulantnih kola. 100. godišnjica Mojkovačke bitke, u kojoj je malobrojnija crnogorska vojska u Prvom svetskom ratu zaustavila Austro-Ugarsku ofanzivu i omogućila povlačenje srpske vojske ka Jadranskom moru, biće obeležena danas u Beogradu. Svečana akademija pod nazivom 100 godina od Mojkovačke bitke biće organizovana u Cava centru od 20 časova, ulazi slobodan. Saobraćaj u Srbiji od jutros je usporen i otežan zbog snega. Upotreba zimske opreme obavezna je na svim putnim pravcima. Na mnogim putnim pravcima na snazi je zabrana za šlepere i kamione. U Srbiji će danas biti oblačno i hladno, mestimično sa snegom i najvišom dnevnom temperaturom 0 stepeni. Od sredine dana očekuje se postepeno razvedravanje, najpre na severu, a tokom noći i u ostalim predelima. Trenutno je u Beogradu 3 stepena ispod nule. Dobar dan, slušate podne Radija Snaga naroda. Politika, izbori najvjerovatnije 24. aprila. Zatraženo hitno poništenje odluke o imenovanju članova upravnog odbora RTS-a. Francuska proglasila ekonomsko vanredno stanje. Ninova nagrada Draganu Velikiću za roman Islednik. U Beogradu svečana akademija povodom 100-godišnjice Mojkovačke bitke. Danas oblačno i hladno, najviša dnevna temperatura 0 stepeni. Izbori na svim nivoima najverovatnije će biti održani 24. aprila, piše Politika, pozivajući se na izjavu potpredsednika Srpske napredne stranke koja žele da ostane anoniman. To je nedelju dana pre 1. maja i hrišćanskog praznika Uskrsa koji će biti istog dana i besmisleno je da tada budu izbori. Izbori na lokalnom nivou moraju da se održe najkasnije do 6. maja kada su pre 4 godine bili održani lokalni izbori, tako da je 24. april logičan datum novih izbora, rekao je funkcioner naprednjaka. Koalicija za nadzor javnih financija zatražila je hitno poništenje odluke o imenovanju članova Upravnog odbora Radio Televizije Srbije koju je doneo Savet regulatornog tela za elektronske medije 14. januara.
Odluka REM-a suprotna je članu 17 zakona o javnim medijskim servisima, kojim je propisano da se članovi upravnog odbora imenuju iz reda uglednih stručnjaka iz oblasti koje su od značaja za obavljanje poslova ustanova javnog medijskog servisa i kao takva mora biti stavljena van snage. Predsjednik Francuske François Hollande proglasio ekonomsko vanredno stanje, kako je naveo vreme da se redefiniše francuski ekonomski i socijalni model. Hollande je predložio ekonomske mere u godišnjem govoru biznis liderima, čiji je cilj dugoročan rast ekonomije i smanjenje hronične nezaposlenosti, prenose agencije. Prva mera je uvođenje radne nedelje od 35 sati. Književniku Draganu Velikiću dodeljena je danas Ninova nagrada za roman Islednik u izdanju Lagune. Velikić je Ninovu nagradu dobio i 2007. godine za roman Ruski prozor, dok je za knjigu Islednik već nagrađen Zlatnim suncokretom kompanije Vital i Kočićevim perom. Ninova nagrada se dodeljuje od 1954. za najbolji roman godine po oceni kritike. 100. godišnjica Mojkovačke bitke, u kojoj je malobrojnija crnogorska vojska u Prvom svetskom ratu zaustavila Austrougarsku ofanzivu i omogućila povlačenje srpske vojske ka Jadranskom moru, biće obeležena danas u Beogradu. Svečana akademija pod nazivom 100 godina od Mojkovačke bitke biće organizovana u Sava centru od 20 časova. Ulaz je slobodan. U Srbiji će danas biti oblačno i hladno, mestimično sa snegom i najvišom dnevnom temperaturom 0 stepeni. Od sredine dana očekuje se postepeno razvedravanje najpre na severu, a tokom noći i u ostalim predelima. Trenutno u Beogradu 2 stepena ispod nula. Dobar dan, danas je 18. januar, slušate Dan radija Snaga naroda. Politika. Izbor je najverovatniji 24. aprila. Nebojša Čović je optužen zbog malverzacije na Kosovu i Metohiji. Špigl. Ako Nemačka uvede kontrolu na granicama, pada Šengena, za njim i evro. Ninova nagrada Draganu Velikiću za roman Islednik. U Beogradu svečana akademija povodom 100-godišnjice Mojkovačke bitke. Izbori na svim nivoima najverovatnije će biti održani 24. aprila, piše Politika, pozivajući se na izjavu potpredsjednika Srpske napredne stranke koji želeo da ostane anoniman. To je nedelju dana pre 1. maja i hrišćanskog praznika Uskrsa, koji će biti istog dana i besmisleno da tada budu izbori. Izbori na lokalnom nivou moraju da se održe najkasnije do 6. maja, kada su pre 4 godine bili održani lokalni izbori, tako da je 24. april logičan datum novih izbora, rekao je funkcioner naprednjaka. Tužiloštvo za organizovani kriminal dostavilo je posebnom odeljenju Višeg suda u Beogradu optužnicu protiv Nebojše Čovića i još 6 osoba koje su osumnjičene za malverzacije sa novcem namenjenim Srbima na Kosovu i Metohiji, potvrđeno je Tanjug u sudu. Protiv Čovića i ostalih tužiloštvo za organizovani kriminal sprovelo je istragu zbog sumnje da su u periodu od januara 2003. do sredine septembra 2005. godine zloupotrebili službeni položaj i položaj ovlašćenog lica i primanje mita u vezi sa otkupom i izgradnjom nekretnina. Ova godina može biti presudna za budućnost Evropske unije, a zajedno sa gašenjem Šengena u pitanje može biti dovedena i budućnost evra, pišu nemački mediji. Nemačke vlasti smatraju da će dalji protok migranata rezultirati uspostavljanjem stalne kontrole na granicama zemalja Evropske unije, a čim to uvede jedna zemlja, nema sumnje da će to učiniti i sve druge, piše Spiegel. U tom slučaju Šengen će biti sahranjena zajedno sa njim i ostala dostignuća Evropske unije, među kojima je i evro. Književniku Draganu Velikiću dodeljena je danas Ninova nagrada za roman Islednik u izdanju Lagune. Velikić je Ninovu nagradu dobio i 2007. godine za roman Ruski prozor, dok je za knjigu Islednik već nagrađen Zlatnim suncokretom kompanije Vital i Kočićevim perom. Ninova nagrada se dodeljuje od 1954. za najbolji roman godine po oceni kritike. 100. godišnjica Mojkovačke bitke, u kojoj je malobrojnija crnogorska vojska u Prvom svetskom ratu zaustavila Austrougarsku ofanzivu i omogućila povlačenje srpske vojske ka Jadranskom moru, biće obeležena danas u Beogradu. Svečana akademija pod nazivom 100 godina od Mojkovačke bitke biće organizovana u Sava centru od 20 časova. Ulaz je slobodan. Slušali ste Dan radija Snaga naroda.